Danas imamo priliku da posle par meseca rada na projektu apliciramo prema Ministarstvu spoljnih poslova Republike Bugarske u okviru projekta Bugarska saradnja za pomoć i razvoj. Programski period tog projekta je 2015-2019. godine i u skopu razrešavanja opštih problema i pripreme Srbije za ulazak u Evropsku uniju i u tom delu i pripreme grad Pirot i Pirotskog okruga za rešavanje svih ekoloških problema. Aplicirali smo sa projektom primene evropskog zakonodavstva u oblasti upravljanja komunalnim otpadom i u oblasti zaštite vode. Taj projekat je vrlo značajan. Vrednost tog projekta je vrlo značajna. Jedan deo sredstava, to je prva faza, zahvaljujući dobroj komunikaciji saradnje koju ostvaruju gradonačelnik grada Pirota, gospodin Vlada Vasić, sa ambasadorom Republike Bugarske u Beogradu, ostvarena je realizacija, uspješna realizacija tog projekta i mi očekujemo da u narednih godinu dana uspješno realizujemo taj projekat. Koji je benefit tog projekta za Pirot? Benefit tog projekta za Pirot je što ćemo zajedno sa realizacijom primarne selekcije komunalnog otpada za 4 okruga u Srbiji, jedan od tih okruga je i Pirot, gde operativna sredstva iz Evropske unije su obezbeđena 2018. godine, negde za 4 okruga 6.400.000 eura i 600.000 za medijsku promociju tog projekta, znači Pirot dobit će vjerojatno da realiziramo sada preko 1.000.000 eura za primarnu selekciju, znači sa primarnom sa realizacijom tog projekta da definišemo koje su evropske direktive u upravljanju otpadom, tako što ćemo da stvorimo sliku i način kako i na koji način Pirot, grad Pirot i opštine Pirotskog okruga, Babušnica, Dimitrovgrad i Bela Palanka adekvatno da upravljamo komunalnim otpadom, znači od primarne selekcije, sekundarne selekcije i sve ostalo što je vezano. Druga oblast je upravljanje vodama. Realizacija tog projekta koji danas potpišemo sporazum bit će vrlo značajna što ćemo doći do značajnih instrukcija i podataka na osnovu direktiva Evropske unije kako i na koji način se upravlja vodama, vodnim resursima i otpadnim vodama i bit će vrlo značajno jedna stručna pomoć u skopu realizacije izgradnje, buduće izgradnje pročišćivača otpadnih voda u Pirotu. Hoću da kažem, uvijek naglašavam da izgradnjom i pročišćivača otpadnih voda u Pirotu, Pirot postaje na ekološkom mapi Srbije kao jedan čist uređen grad sa strane i sanitarne deponije, strane pročišćivača. Nadamo se da ćemo u sklopu transgranične saradnje Bugarska-Srbija, gde smo to par puta razgovarali, omogućiti da do kraja druge i treće faze tog projekta primena evropskog zakonodavstva u upravljanju komunalnim otpadom i upravljanju vodnim resursima, to je zaštiti upravljanju otpadnim vodama, bude do kraja realizovan i to je jedan doprinos Bugarske kao članice Evropske unije u približavanju Srbije i delova Srbije prema programskim opredeljenjima koje tretiraju ekologiju, jedno od najtežih poglavlja koje će sigurno ne samo materijalno, nego i određeni propisi, zakoni, određene uredbe i na kraju bitno je da sami mi građani shvatimo da je to budućnost i da se prilažemo te standarde koje prilažu svojim ljudima na zapadu.